Lovačko i automatsko oružje, municija, noževi, sablje, propagandni materijal, pancirne košulje. Dio je to zaplijenjenih predmeta u akciji Ruben predočenog novinarima. 31 lice je privedeno na osnovu informacija pribavljenih, kako je rečeno, putem službi entitetskog MUP-a i partnerskih agencija. 11 osumnjičenih kojima će biti predložen pritvor privedeni su iz više mjesta u ovom entitetu, od Šipova do Višegrada. Specifično je da su 3 zadržana lica iz Prijedora. Ostali privedeni tokom dana trebalo bi da budu pušteni. Imali smo informacije da ova lica nabavljaju oružje, nedozvoljena sredstva, minsko-eksplozivna sredstva s kojim bi mogli da izvrše ili imaju namjer u određenom periodu da izvrše terorističke aktivnosti prema institucijama i nosiocima institucija Republike Srpske. Ranije danas ministar unutrašnjih poslova dao je dosta širu kvalifikaciju sumnje zbog kojih je pokrenuta akcija, od vrbovanja za odlazak i prisustva na stranim ratištima do veza sa radikalnim pokretima. Upitan da li je tokom akcije Ruben potvrđena opasnost po institucije, odgovara. Meta napada je već bila institucija Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske u Zvorniku. Mi ćemo sve buduće mogućnosti ugrožavanja ne samo prema Ministarstvu unutrašnjih poslova, već i prema drugim institucijama u Republici Srpskoj da spriječimo. Ministar se osvrnuo i na kritike stranke demokratske akcije da je riječ o masovnim pretresima kuća i hapšenju bošnjačkih povratnika. Ovdje nije bilo neselektivno hapšenje, već selektivno hapšenje i pretresi kod lica za koje smo imali informacije od naših službi kao i drugih partnerskih službi. U specijalnom tužilaštvu Republike Srpske tvrde da su nadležni da procesuiraju terorizam upravo kada su u opasnosti institucije ili nosioci institucija ovog entiteta. Upitan da li je u bilo kojoj fazi akcije Ruben postojala saradnja sa bezbjednostnim strukturama BiH, ili će odgovorio. Sa svim agencijama na nivou Bosne i Hercegovine smo u stalnom kontaktu i saradnji i razmjeni podataka. Čak i sa tužilaštvom Bosne i Hercegovine. Naš izvor iz tužilaštva BiH je međutim ustvrdio da ova institucija ni u kakvom obliku nije bila uključena u akciju Ruben. Državni ministar bezbjednosti kaže da nema dovoljno informacija da bi odgovorio da li je u ovom slučaju bilo prekoračenja ovlaštenja ili izlaska iz okvira nadležnosti. Ja jedino u ovom momentu što mogu da pretpostavim da je valjda tužilaštvo imalo dovoljno osnovanih argumenata i osnovanih indicija i podataka da donese naredbe za sve ove mjere i radnje. O saradnji u borbi protiv terorizma ministar Mektić razgovarao je sa američkom ambasadorkom i predstavnicima Ministarstva pravde ove zemlje te FBI-a.